Koji su osnovni nedostaci i problemi u preventivnom delovanju? Da li grad poseduje sistem za odbranu od vanrednih situacija? Neka su od pitanja na koje su danas učesnici okruglog stola Grad Niš u vanrednim situacijama pokušali da odgovore. Srbija ima uređena zakonska rešenja kada su vanredne situacije u pitanju, ali je pitanje da li se ona sprovode. Mi nećemo da kažemo da se Niš nije pokazao dobro, mi želimo da predupredimo neke stvari. Svedoci smo šta se desilo u Obrenovcu s katastrofalnim poplavama. Zimu smo imali smetove, sneg u Vojvodini, pre nekoliko godina smo imali u Kraljevu ogromne zemljotrese, konstantno imamo suše, klizišta. Niš je do sada nekako imao i sreće. Gradski većinik Žarko Ranković kaže da Niš nekoliko godina unazad ima dobro regulisan sistem za odbranu u vanrednim situacijama. Ono što nedostaje jesu materijalna sredstva da bi se sve ono što je predviđeno planom i realizovalo, dodaje Ranković. Također preduzimamo veoma ozbiljne korake da obezbedimo i dva mosta na Kutinskoj reci, to je ovaj dole na ulivu Kutinske reke u Nišavu, naselju Nikola Tesla, i drugi most je kod Korparske zadruge, ono što je poznato našim sugrađanima. Znači, postoje realne šanse da dobijemo od Puteva Srbije most jedan koji se nalazi u Jelašnici, koji treba od nekih otprilike mjesec dana da bude uklonjen. Mi smo prepoznali i problem odbrane od grada, raspoređeno je 70 protivgradnih raketa, dodaje Ranković. Svesni smo toga da se svaki dinar uložen u preventivu višestruko vraća. Imamo i dalje radioaktivne gromobrane. Prema podacima koje ja imam, imamo ih još 20. Specijalizovane organizacije ih uklanjaju. Za uklanjanje jednog gromobrana potrebno je negde oko 198.000 dinara, za instalaciju novog 100 do 150.000. Također sistem za uzbunjivanje. Imamo 44 sirene, od tih 44, njih 24, odnosno 25 su u potpuno ispravnom stanju, 9 su potpuno demontirane, kod 5 je potrebna određena popravka. Problemi sa kojima se Niš suočava kada su vanredne situacije u pitanju su poznati. Da bi se bolje reagovalo, treba naći rešenja i materijalna sredstva.